Danas je u crkvi Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi održana svečana liturgija povodom crkvene i seoske slave. Veliki broj vernika i sveštenstva prisustvovao je jutarnjoj liturgiji, čime su obeležili ovaj značajan praznik. Nakon liturgije održana je i svečana litija oko crkve, tokom koje su vernici u molitvenom hodu nosili ikone i crkvene barjake. Nakon litije obavljeno je tradicionalno sečenje slavskog kolača, simbolizujući zajedništvo i zahvalnost. Ovaj događaj okupio je verni narod iz svih delova opštine, slaveći veru i tradiciju koja se neguje već decenijama. Starozavetni prorok, prorok koji se vazneo u vatrenim kočijama na nebo i koji će doći pre Gospoda Isusa Hrista 3 godine i 6 meseci da ovde svedoči to carstvo Božije koje će se vaspostaviti svuda. I to je taj veliki svet i slavni prorok koji nas, evo, tim svojim plaštom štiti dan danas i čuva. I verujte mi, ovaj sveti hram je zaista poseban po svemu. Mi smo čuvari svetih moštiju, svetih novomučenika jasenovačkih i u svetog Iliju, evo i sveti novomučenici jasenovački. I svi ovde sveti nas čuvaju i vode ka carstvu Božijem. Kod nas se pričešćuju deca, je li tako? Imamo dosta dece, beba, imamo tako, učimo narod da se pričešćujemo, da sveta liturgija se upravo služi, da bi se na njoj pričestili, sjedinili sa vaskrslim Gospodom i tako pripremili za carstvo nebesko.